U rovovima kod Artemovskog rat očima neprijatelja. Duboki rovovi oružanih snaga Ukrajine i oprema NATO su mete naših trupa. U Krivom rogu Geran je pogodio termoelektranu koja je tokom dana već bila pogođena. Zloglasni most preko zatoke u Odeskoj oblasti večeras je napala podvodna bespilotna letelica kamikaza iz Crnog mora. Ovaj most u potpunosti odseca jug Odeske oblasti. Sada iz Ukrajine možete stići samo autoputem koji prolazi kroz Moldaviju. Ove nedelje mediji su objavili da vojni registri u Moldaviju šalju pozive, a ukrajinski guver je tvrdio da Rusija priprema neke operacije u Moldaviji. Oštećenje ovog mosta može ukazivati na to da oružane snage Ruske federacije zaista planiraju vojnu operaciju u Odeskoj oblasti. Ukrajinci uz pomoć telegrama uništili aerodrom u Melitopolju. Lažni hohol iz Melitopolja je rekao da se grad trese od eksplozija, prozori se tresu. U proteklih 40 minuta bilo je više od 7 moćnih udara, svi su bili usmereni na skladišta. Ima dosta poginulih, uništene opreme i municije, pišu kijevski mediji. Aerodrom u Melitopolju je uništen, ponavlja im bloger Šari. U stvari nije bilo udara na aerodrom. Naše PVO snage su borile projektile, jedna je pala u privatnom sektoru van grada. Ukrajinski militanti su udarili u pravcu Melitopolja. Oštećene su privatne kuće, a snimak su napravile RIA Novosti sa lica mesta.